Gitare Verano Motors, to jest Peugeot, predstavio je novu gamu za predstojeću sezonu. Više godina unazad skuteri sa znakom Lava su Od ostalih dvotočkaša izdvajamo i južnokorejskog proizvođača Hyosung, čije je zastupnik pančevačka firma Kart In. Hyosung je prvi put zvanično predstavljen našoj javnosti i zaista je privukao veliku pažnju kako posetilaca sajma, tako i novinara. Kvalitet i dizajn uz pristupačnu cenu garantuju uspeh na našem tržištu. Većinu motora je osmislio konstruktorski tim inženjera iz Japana koji su prethodno bili angažovani na razvoju najpoznatijih modela današnjice. Zahvaljujući tome, ovi motori, pored toga što poseduju sve standarde koje sadrže rivali, mogu se pohvaliti i sa ekskluzivnim poboljšanjima. Kao posljedicu takve poslovne politike, Hyosung danas predstavlja jednog od najatraktivnijih svetskih proizvođača koji ostvaruje najpovoljniji odnos između cene i kvaliteta. Performanse, snaga, pouzdanost i cena pretvaraju ove motore u jedno od najboljih svetskih rešenja u ovoj oblasti. Modeli Exceed i Prima su osmišljeni tako da na najbolji mogući način zadovolje potrebe života u gradu, kombinujući malu potrošnju goriva, izuzetnu snagu i lako upravljanje. Takve karakteristike vam omogućavaju da budete efikasni, opušteni i brzi. Prima je korišćena na evropskim trkama skutera zbog svojih tehničkih performansi i izuzetne sigurnosti. Exceed pleni svojim dizajnom i izuzetnim sistemom bezbednosti, skuter sa jednim od najboljih kočenih sistema na svetu. Hyosungov Lepotan Aquila predstavlja motor izuzetno estetizovanog dizajna i visokih tehničkih standarda po svakom pitanju, od snage do bezbednosti. Bilo koja vožnja sa njim predstavlja jedinstvenu vrednost i za najistančanije zahteve, objedinujući kvalitet, performanse i sofisticiranost. Top model Hyosunga je Comet. Jedinstven motor osposobljen i opremljen za duga putovanja sa izuzetnim sportskim performansama za svoju klasu. Njegov komfor, atraktivna i praktična dizajnerska rešenja i najmodernija tehnička dostignuća omogućit će vam da svaki pređeni kilometar predstavlja pravo zadovoljstvo. Hyosungov slogan je: kad imate motor, drugačiji ste, kad imate Hyosung, posebni ste. Gotovo da nema vozača automobila ili motorcikla, a da nije čuo za beogradsku firmu Mas Company. Glavna orijentacija firme je bazirana na plasmanu proizvoda svetskih poznatih firmi vrhunskog kvaliteta. Mas Company je zastupnik Motula, francuska vrhunska moto i auto motorna ulja sa homologacijama najvišeg kvaliteta. Postoji samo jedan kvalitet za celu Evropu, jer ekonomska i eksportna linija za istok nisu opredeljenje ove kuće. U programu se nalazi menjačka, kočijona ulja, maziva i sredstva za održavanje i čišćenje motora i sistema za dotok goriva. Motul je apsolutno jedan od najboljih u moto, jet ski i autosportu, a pravo ekskluzivno zastupanje iz Jugoslavije i BH poveruje preduzeću Mas Company. Tu je i NGK, najznačajniji proizvođač svećica na svetu. Kvalitetom svojih proizvoda stekao je poverenje milione vozača tokom više od 60 godina i u više od 140 zemalja sveta. Veliki proizvođači automobila odlučili su se prilikom prve ugradnje za apsolutni kvalitet. Stoga nije ni čudo što se, na primjer, timovi Formula 1, Ferrari i McLaren Mercedes pouzdaju u kvalitet NGK svećica. Knet Filter Grupa je svetski lider u proizvodnji filtera za ulje. Zatim tu je i zastupništvo firme ATE, jedan od vodećih proizvođača kočenih pločica, obloga i paknova u svetu. Aibach, većini ljubitelja sporta poznat sa pista Formula 1, relija, kart, trka, DTM-a i drugih.
Svuda gde je potrebno savladati ekstremne uslove vožnje, prisutan je Aibach sa svojim federima i amortizerima. Iskustva sa trka prenoje na standardne i pojačane automobile. Sebring tehnologija nerđajućeg čelika pod znakom Kentaura. To su vrhunski sportski izduvni sistemi koji su prošli najteža ispitivanja na trkama od Formule 1, DTM-a do svih svetskih rally šampionata. Pravo ekskluzivnog zastupništva za Jugoslaviju i BH povereno je takođe firmi Mass Company. Ljubitelji brzine su prosto opsedali impresivni štand Mass Company, na kojem je predstavljen i trkački motocikl Suzuki klase Stock Sport 1000, vlasništvo Mass Racing tima, sa kojim će mladi Miloš Milovanović nastupati u domaćim mototrkama. I ove godine na salonu automobila predstavila se beogradska firma Autosystem, čija je delatnost veleprodaja autokozmetike i opreme iz uvoza. Zastupljeni su italijanski i nemački proizvodi. Od italijanskih firmi izdajemo jednu od najvećih evropskih proizvođača auto opreme Lampu, koja od patosnica, navlaka volana, preslaka, lanaca za sneg pa sve do tuning programa za ulepšavanje automobila, nudi zaista širok dijapazon opreme od čak 3000 artikala. Zahvaljujući Autosystemu, na našem tržištu prisutan je i svetski lider u proizvodnji autokozmetike Arexons. O ovoj italijanskoj firmi teško je reći nešto novo, ipak treba podsjetiti da je već decenijama oficijalni snabdevač Ferrarija. U ponudi su i Menabo ratkapne, kao i već dobro poznati Bullock, mehanička zaštita automobila. Ovaj proizvod već 10 godina funkcioniše na našem tržištu i to bez i jedne reklamacije. Direktor Autosistema Branko Šumić posebno ističe saradnju sa nemačkom firmom Alcamobil, koja proizvodi metlice brisača. Nemački kvalitet i prihvatljiva cena odgovara najširim krugovima potrošača, to jest brisači Alka su brzo pronašli put do našeg kupca. Za one koji žele da ostvare saradnju sa ovom firmom, važno je da znaju da se Autosystem nalazi u Beogradu u Ustaničkoj 264.